najvažnija tačka na dnevnom redu predstojeće 14. sednice jeste odluka o budžetu opštine Dimitrovgrad za 2022. godinu. 14. sednicu sam zakazao u prethodni ponedeljak, odnosno 13. decembra, i predložen je dnevni red od 31. tačke. Prve tri tačke su zapisnici sa prethodnih sednica, odnosno sa 11., 12. i 13. sednice. Četvrta tačka je predlog odluke o usvajanju izveštaja o poslovanju budžeta opštine Dimitrovgrad za period od 1.1. do 30.9.2021. godine. Prema ovom izveštaju, ukupno ostvareni prihodi su 411.350.000 ili 53%, a ukupno izvršeni rashodi su 395.538.000 ili 49,8%. Posle 9 meseci i prihodi i rashodi bi trebali da budu približno oko 75%, to nije tako i prihodi i rashodi su značajno manji od tog procenta, ali ono što je dobro jeste da su prihodi ipak veći od rashoda, što znači da nije ugrožena likvidnost budžeta opštine. Peta tačka na dnevnom redu je predlog odluke o izmenama i dopunama odluke o budžetu opštine Dimitrovgrad za 2021. godinu, ili, kako mi to popularno kažemo, rebalans budžeta, da obezbeđuju se sredstva u iznosu od 10 miliona dinara za tekuću budžetsku rezervu, kako bi na kraju godine mogli da platimo sve one rashode koje ima opština i kako bi što manje dugovanja preneli u sledeću budžetsku godinu. Ovde će biti predlog takođe da se neke stvari promene. Predlagač je prvobitno imao ideju da ovih 10 miliona obezbedi umanjenjem pozicije za projektno planiranje od 5 miliona i umanjenjem pozicije za eksproprijaciju od 5 miliona. Međutim, u toku ove nedelje dobili smo pomoć iz tekuće budžetske rezerve budžeta Republike Srbije u iznosu od 25 miliona dinara nenamenski transfer, tako da će ova sredstva biti odatle obezbeđena, a ostatak sredstava će biti upotrebljen za plaćanje kredita. Šesta tačka je predlog odluke o lokalnim komunalnim taksama. Podsećanja radi, lokalne komunalne takse se uvode za isticanje firme na poslovnom prostoru, držanje motornih, drumskih i priključnih vozila, osim poljoprivrednih vozila i mašina, i držanje sredstava za igru, odnosno zabavne igre. Ovde je predlog da bude uvećanje od 6,8%, odnosno u iznosu projektovanog nominalnog rasta brutodruštvenog proizvoda u Republici Srbiji za 2022. godinu. Isto uvećanje je predloženo i kod odluke o naknadama za korišćenje javnih površina, to je sedma tačka, i kod odluke o visini naknade za usluge koje vrši opštinska uprava opštine Dimitrovgrad. Deveta tačka je predlog odluke o izmenama odluke o maksimalnom broju zaposlenih na neodređeno vreme u organizacionim oblicima sistema lokalne samouprave. U odnosu na prethodnu odluku izmena je što se smanjuje jedan radnik u dečijem vrtiću, oni su imali 32, sada imaju 31, a povećava se jedan radnik u turističkoj organizaciji Caribrod u odnosu na broj radnika koji je imao sportsko-turistički centar. Deseta tačka je kadrovski plan organa i službi opštine Dimitrovgrad za 2022. godinu. Tri službenika uprave menjaju status i neće više imati zvanje mlađeg savjetnika, već će biti savjetnici. 11. tačka je predlog odluke o budžetu opštine Dimitrovgrad za 2022. godinu i ponavljam, to je svakako najvažnija tačka na predstojećoj sednici. Budžet opštine za 2022. godinu sastoji se od prihoda i primanja u iznosu od
677 miliona 758 hiljada dinara i od rashoda i izdataka u iznosu takođe od 677 miliona 758 hiljada dinara. Ministarstvo finansija je još tokom ove godine insistiralo na tome da se i prihodi i rashodi racionalnije planiraju i možete da vidite da je ovaj budžet značajno manji u tom nominalnom iznosu u odnosu na prethodni i budžete iz nekih prethodnih godina. I ovaj predlog će pretrpeti korekciju, a ponavljam, razlog je nenamenski transfer koji smo dobili od Vlade Republike Srbije i korekcija će biti za 13 miliona, odnosno i prihodna i rashodna strana budžeta će biti smanjena za 13 miliona, a to je iznos kredita koji će biti plaćen u 2021. godini i nećemo tu obavezu preneti u sledećoj godini. 12. tačka je predlog odluke o eksternoj reviziji završnog računa za 2021. godinu. To je naša zakonska obaveza. Donećemo ovu odluku, nakon toga ćemo je proslediti državnoj revizorskoj instituciji koja je ovlašćena da vrši reviziju budžeta opštine, odnosno njihovih završnih računa i ukoliko nam oni daju saglasnost, mi ćemo sprovesti postupak javne nabavke i obezbediti odgovarajuću firmu koja može da izvrši eksternu reviziju. Ukoliko nam ne daju saglasnost, to znači da će državna revizorska institucija vršiti reviziju završnog računa opštine Dimitrovgrad za 2021. godinu. 13. tačka je predlog godišnjeg plana rada opštinskog štaba za vanredne situacije opštine Dimitrovgrad za 2022. godinu. Takođe se radi o zakonskoj obavezi opštine i mora da ima godišnji plan rada štaba opštinskog štaba za vanredne situacije. 14. tačka je predlog rešenja o davanju saglasnosti na program poslovanja turističke organizacije Caribrod sa finansijskim planom za 2022. godinu. Ukupno planirani i prihodi i rashodi za sve aktivnosti su u iznosu od 51 milion 789 hiljada dinara. Ovde su planirana sredstva za tradicionalne manifestacije kao što su turnir u malom fudbalu, ali i za neke nove manifestacije kao što je Caribrodski novogodišnji bazar. U zavisnosti od epidemiološke situacije, neke manifestacije će biti realizovane, a neke će verovatno biti odložene za neko bolje vreme. Sada usvajamo program turističke organizacije, koji će primarna delatnost biti delatnost turističkih organizacija, za razliku od sportsko-turističkog centra, kome je primarna delatnost bila delatnost sportskih objekata. Peta tačka je predlog rešenja o davanju saglasnosti na program poslovanja javnog preduzeća Komunalac za 2022. godinu sa finansijskim planom i cenovnikom usluga za 2022. godinu. Ukupno planirani prihodi i rashodi Komunalca za predstojeću godinu su 378 miliona 418 hiljada dinara. Kod većine komunalnih usluga, kao i kod lokalnih komunalnih taksi, naknada za korišćenje javnih površina i naknada za usluge koje vrši opštinska uprava, imamo takođe povećanje kod većine za 6,8%, koliki je projektovani nominalni rast bruto društvenog proizvoda za 2022. godinu. 16. tačka je program rada Centra za socijalni rad opštine Dimitrovgrad za 2022. godinu. Potrebna sredstva za sve njihove aktivnosti su 14 miliona 708 hiljada dinara. Zatim imamo plan i program rada sa finansijskim planom Narodne biblioteke za 2022. godinu. Njima su odobrena sredstva od 12 miliona 372 hiljade dinara. Nakon toga je program rada Centra za kulturu sa finansijskim planom za sledeću godinu. Predviđeno je da oni u 2020. godini ukupno utroše sredstvo u iznosu od 22 miliona 256 hiljada dinara, od čega je 2 miliona i 300 hiljada dinara za manifestacije kao što su Balkan Teatar Fest, Likovna kolonija, Poganovski manastir i ostale. 19. tačka je program rada sa finansijskim planom Istorijskog arhiva za 2022. godinu.
podsjećanja radi, mi smo jedan od 4 osnivača istorijskog arhiva. Oni su za sledeću godinu predvideli budžet od 18 miliona i 19 hiljada dinara. Učešće opštine Dimitrovgrad, moram da kažem da je skromno, u iznosu od 160 hiljada dinara. 20. tačka je predlog odluke o pokretanju postupka pribavljanja nepokretnosti u javnu svojinu opštine Dimitrovgrad iz javne svojine Republike Srbije. Razlog za pribavljanje ove nepokretnosti je želja opštine da nakon završetka neophodne dokumentacije izgradi kupališni kompleks na Smilovskim jezerima sa svim pratećim objektima i potrebnim rekvizitima. 21. tačka je predlog odluke o otuđenju nepokretnosti iz javne svojine opštine Dimitrovgrad neposrednom pogodbom katastarska parcela broj 674 katastarska opština Dimitrovgrad. Ovde se radi o parceli veličine 30 metara kvadratnih, a razlog za donošenje ove odluke je rešavanje imovinsko-pravnih odnosa između opštine Dimitrovgrad i vlasnika susedne katastarske parcele. Imenovana je komisija za sprovođenje postupka, a opštinsko veće će doneti rešenje o otuđenju. Sledeća tačka je predlog odluke o otuđenju nepokretnosti iz javne svojine opštine stanova na adresi Balkanska broj 11 katastarska parcela broj 1292 katastarska opština Dimitrovgrad. Opština Dimitrovgrad otuđuje stanove u stambenoj zgradi na adresi Balkanska broj 11 u potkrovlju i to stan broj 15 površine 51 metar kvadratni, stan broj 17 takođe površine 51 metara kvadratnih i stan broj 18 površine 37 metara kvadratnih. Ovi stanovi se prodaju u postupku javnog nadmetanja. 23. tačka je predlog odluke o pružanju stambene podrške u vidu subvencionisanja zakupnine. Ovom odlukom dodeljuje se stambena podrška u vidu subvencionisanja zakupnine korisnicima po osnovu javnog poziva radi pružanja stambene podrške u vidu subvencionisanja zakupnine. Po prvi put ove godine formirana je radna grupa koja je 6. novembra objavila javni oglas. Javilo se 34 kandidata, a radna grupa je procenila da 30 kandidata ispunjava neophodne uslove i oni će imati pravo na pomenutu nadoknadu u iznosu od 50 evra mesečno u dinarskoj protivrednosti. 24. tačka je predlog odluke o obavljanju delatnosti obezbeđivanja javnog osvetljenja. Javno osvetljenje je komunalna delatnost. Ovom odlukom se određuju uslovi i način obavljanja ove delatnosti, obezbeđivanje javnog osvetljenja na teritoriji opštine Dimitrovgrad, prava i obaveze pružaoca komunalne delatnosti, obim i kvalitet komunalnih usluga, finansiranje, način vršenja nadzora nad obavljanjem ove delatnosti i druga pitanja koja su od značaja. Komunalna delatnost javnog osvetljenja na teritoriji opštine Dimitrovgrad poverava se javnom preduzeću Komunalac, propisuju se i fiksni iznosi kazni za nepoštovanje ove odluke, što je u skladu sa zakonom o prekršajima i novina je izdavanje prekršajnih naloga. 25. tačka je predlog odluke o javnim parkiralištima na teritoriji opštine Dimitrovgrad. Takođe se radi o komunalnoj delatnosti. Uređuju se uslovi i način organizovanja poslova u obavljanju komunalne delatnosti, upravljanja, korišćenja, uređenja i održavanja javnih parkirališta, kao i način plaćanja cena usluga korišćenja parkirališta na teritoriji opštine Dimitrovgrad. Ovu delatnost, upravljanje javnim parkiralištima, poverava se javnom preduzeću Komunalac. Novina je da parking prostor može sopstvenim sredstvima da osposobi i javno preduzeće Komunalac. Sledeća tačka je predlog odluke o održavanju čistoće na teritoriji opštine Dimitrovgrad. Ovde se takođe ovom odlukom uređuje i ova komunalna delatnost, a to je održavanje čistoće. I ovde se takođe propisuju fiksni iznosi za kazne, što je zakonska obaveza saglasno zakonu o prekršajima.
27. tačka je predlog odluke o izmenama i dopunama odluke o usklađivanju odluke o osnivanju ustanove za sport i turizam Sportsko-turistički centar Caribrod sa zakonom o turizmu i sa uredbom o klasifikaciji delatnosti i promeni naziva i pretežne delatnosti ustanove. Razlog donošenja ove odluke je postupanje po preporukama za izradu pečata datim od strane ministarstva i usklađivanje sa statutom opštine Dimitrovgrad. Oni su predložili pečat u kome se nalazi grb Republike Srbije, međutim nadležno ministarstvo kaže da ustanova kao što je Sportsko-turistički centar ne može da ima grb Republike u svom pečatu. 28. tačka je davanje saglasnosti na odluku o izmenama statuta turističke organizacije Caribrod Dimitrovgrad, a razlog za donošenje ovog akta je usaglašavanja statuta ustanove sa osnivačkim aktom. I sada 29. tačku i 30. imamo najpre rešenje o razrešenju vršioca dužnosti direktora Narodne biblioteke i 30. tačke rešenje o imenovanju direktora Narodne biblioteke. Najpre se razrešava sa mesta vršioca dužnosti Albena Milev, zato što je završen javni konkurs i sva neophodna zakonska procedura je dovedena do kraja, odnosno dokumentacija je stigla u Skupštinu i predlog je, to će biti 30. tačka, da se imenuje Albena Milev koja se javila na konkurs i ispunjava sve zakonom predviđene uslove. 31. tačka je su odbornička pitanja. Ono što smatram da je važno da vas obavestim da imamo i predlog za dopunu dnevnog reda i predloženo je da dnevni red bude dopunjen sa dve tačke. Prva tačka je informacija o odluci o naknadi za deponovanje otpada na regionalnoj deponiji Pirot i druga tačka je informacija o programu poslovanja javno-komunalnog preduzeća regionalna deponija Pirot za 2022. godinu. Većina skupštinskih radnih tela, odbora, komisija i saveta je održala svoje sednice, razmatrala materijal koji je trebalo, neki će to učiniti danas i u ponedeljak ćemo pre sednice, a možda i ranije još za vikend, imati mišljenje svih nadležnih skupštinskih radnih tela po svim tačkama na dnevnom redu.